Zbirke matematičkih zadataka autora Vidana Govedarice dodijeljene su na Elektrotehničkom fakultetu u Istočnom Sarajevu šestorici srednjoškolaca sa područja tog grada koji će učestvovati na republičkom takmičenju. Srednjoškolci su istakli da će im zbirka koristiti za pripreme, ali i kao moralna podrška pred veoma važan test njihovog znanja. Nije mi prvi put da takmičim iz matematike, prvi put sam takmičio u petom razredu, ali prvi put mi je da se plasiram na republičko. Mnogo će mi značiti sigurno ova knjiga da se pripremim za takmičenje. Ovo mi nije prvo takmičenje iz matematike, takmičio sam se još od sedmog razreda iz matematike, iz fizike, iz informatike. Republičko takmičenje treba da bude održano 22. maja i svakako da će mi ova knjiga pomoći da se za njega spremim. Ovo nije prvo takmičenje na koje učestvujem, išao sam već na prošle godine na školsko i regionalno takmičenje. Doduše, regionalno se otkazao zbog korone, a ove godine sam išao na regionalno gdje sam osvojio prvo mjesto i sad smo se plasirali na republičko. Profesor matematičke grupe predmeta na Elektrotehničkom fakultetu, koji je i autor zbirke zadataka, Vidan Govedarica, rekao je da su u knjizi sabrani zadaci sa 13 republičkih takmičenja. Ova knjiga je pisana 2006. godine, 2007. godine je objavljena. To je sa prvih 13 republičkih takmičenja u Republici Srpskoj. Naime, matematička takmičenja u Republici Srpskoj su počela da se održavaju 1994. godine, znači za vrijeme rata, i drugo takmičenje koje je održano također je bilo održano u ratu, i to je bilo uopće prvo takmičenje na nivou Bosne i Hercegovine. Sljedećih 12 takmičenja izašla je nova knjiga, u stvari to je samo za članove društva matematičara, bit će dostupna javnosti uskoro, za koji mjesec. Dekan Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Božidar Popović rekao je da je namjera bila nagraditi učenike srednjih škola Istočnog dijela Republike Srpske. Pa prvenstveno ideja nam je bila da nagradimo sve učenike srednjih škola Istočnog dijela Republike Srpske, to jeste tačnije područja koje pokriva Univerzitet u Istočnom Sarajevu, koji su imali hrabrosti da nešto što je jako bitno uvijek bilo pa i danas, a to je znanje, stave na probu i da javno izađu i takmiče se i pokaže koliko znaju, ne samo u svojim učionicama i kod svojih profesora, nego pred širim auditorijom, i to treba svi da cijenimo i da poštujemo trud i rad koji su uložili za ovo takmičenje. Što se tiče same promocije Elektrotehničkog fakulteta, nadam se da će ovo biti prepoznato i u široj javnosti, jer jako nam je stalo da se što veći broj studenata, to jeste srednjoškolaca, upisuje na univerzitete u Republici Srpskoj, pogotovo na Elektrotehnički fakultet. Na republičkom takmičenju učestvovaće učenici iz 10 srednjoškolskih centara od Trebinja do Doboja. Cilj današnje dodjele zbirki zadataka iz matematike je da se mladim ljudima pokaže da neko vodi računa o njihovom radu, trudu i uspjesima.